oglasilo se Ministarstvo odbrane Nemačke. Nemačka će premestiti svoj protivraketni odbrambeni sistem Patriot, koji je trenutno stacioniran u Slovačkoj, u Litvaniju, kako bi zaštitio summit NATO-a zakazan za jul u Viljnusu, saopštilo je danas Nemačko ministarstvo odbrane. U saopštenju se dodaje da će iz Poljske biti prebačen element za podršku, bez preciziranja o kakvim elementima je reč, prenosi Reuters. Kako se navodi, sistemi Patriot neće biti vraćeni u Slovačku. Nemačka u Slovačkoj ima dva protivraketna odbrambena sistema Patriot, a u Poljskoj tri. Spekuliše se da će ovi sistemi biti prebačeni naknadno u Ukrajinu,